Zakon koji predviđa smanjenje stope PDV-a na stolu je Domu naroda BiH i sada će se pokazati pravo lice svih političkih aktera. Ovo je zadnji moment jer imamo galopirajuću inflaciju najbržu odnosu na sve zemlje u regionu. Ova vlast i pored brojnih predloga struke nije preduzela apsolutno ništa da se ublaže efekti inflacije i uspori rast cena, izjavio je predsjednik SDS-a Mirko Šarović, nakon što je zakon o PDV-u kojim je predviđena najniža stopa PDV-a, koga je predložio predstavnički dom Bosne i Hercegovine, odnosno SDS, dobio zeleno svetlo nadležne komisije za finansije i budžet. Očekujem miniranje zakona o smanjenju na Domu naroda BiH. Sve će ovo biti igra i dobijanje na vremenu par stranaka koje će pokazati pravo lice na kraju završenog glasanja, jer oni u suštini ne žele ovaj zakon, kao što istinski ne žele da pomognu stanovništvu, rekao je Šarović.